Gospodine Sorensen, nakon 4 godine čekanja da se BiH političari sami dogovore oko implementacije presude Sejdić-Finci, Evropska unija je dala nekoliko rokova da ipak postignu taj dogovor. Pa je tako prošao 1. oktobar, pa 10. i prošao je evo i 20. i sve smo bliže 30. a dogovora još nema. Datumi koje ste vi spomenuli su i datumi sastanaka koji su održani na ovu temu i nekih pokušaja da se lokalnim političarima pomogne da dođu do rješenja. Međutim, stvarni rok je rok koji Bosna i Hercegovina postavlja sama sebi kada želi ostvariti napredak ka putu u Evropsku uniju i kada želi postati članica Evropske unije. A ukoliko mene lično pitate, što prije, to bolje. Često puta smo čuli da kažete da ste spremni da pomognete BiH političarima, ali nećete uraditi za njih onaj dio posla koji oni trebaju sami da urade. Međutim, čini li vam se da se kompromis jako rijetko dešava u Bosni i Hercegovini, odnosno da naši političari još uvijek nisu spremni na kompromis? I kako onda pomoći, na koji način, ako neko ne želi da mu se pomogne? To je dobro pitanje. Mislim da postoji želja da se postigne kompromis, ali teško ga je postići. Mi to prepoznajemo. Zato je potrebna politička hrabrost i fleksibilnost. Mislim da to postoji, ali je potrebno da poluči i rezultat. Kako komentarišete ocjene da se na ovaj način, rješavajući pitanje implementacije presude Sejdić-Finci, pokušava riješiti hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, odnosno izbor hrvatskog člana predsjedništva, a ne problem ugroženih manjina? Ako pratite naše izjave, primjećujete da se mi uvijek fokusiramo na provedbu presude Sejdić-Finci. Manjkavosti zaista postoje u izbornom sistemu i to je pitanje koje Evropska unija želi da se riješi. Ako izabrani predstavnici žele uključiti u cjelokupan paket rješavanja i neka dodatna pitanja, to je njihov izbor i njihov posao. Mi smo mnogo puta naglasili da se nadamo da rješenje koje bude dogovoreno i predloženo neće stvoriti nove probleme, odnosno novo kršenje ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. That is not a solution that creates new issues with regard to the human rights in Bosnia and Herzegovina. Jedna od poruka Evropske unije bila je da ukoliko ipak dogovor ne bude postignut, postoji mogućnost da se ne priznaju izborni rezultati 2014. godine. Da li to još uvijek važi? Ono što smo mi naglašavali od samog donošenja presude u slučaju Sejdić-Finci je da odluka Suda za ljudska prava mora biti provedena i ispoštovana. Ukoliko se to ne desi, to postaje problem u smislu međunarodnih obaveza. Ovo pravilo važi za sve zemlje, pa time ni Bosna i Hercegovina ne može biti izuzetak. No nismo samo po ovom pitanju u zakašnjenju. Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, a mi smo to dočekali prilično nespremno, tako da su BiH izvoznici imali jako velikih problema prilikom nastavka izvoza svojih proizvoda u Evropsku uniju. Kako komentarišete činjenicu da se ovih dana predlaže smjena ministra jedinog ministarstva koje je radilo na uklanjanju ovih prepreka? Ja naravno ne bih da komentarišem kako vladajuća koalicija bira svoje ministre, ali bih želio izraziti zabrinutost s naše strane da li će Bosna i Hercegovina uspjeti iskoristiti svoj izvozni potencijal prema Evropskoj uniji. Mi radimo na tome da Bosna i Hercegovina bude u stanju da to uradi. Od jula 2008. imamo preferencijalni tretman Bosne i Hercegovine i njenog izvoza na teritoriju Evropske unije. Naravno, prelazak Hrvatske iz CEFTA u Evropsku uniju stvorilo je novu situaciju i za Bosnu i Hercegovinu, budući da je Hrvatska tradicionalno bila trgovinski partner sa Bosnom i Hercegovinom. U svakom slučaju vjerujemo da se taj problem može riješiti i mi smo spremni pomoći ukoliko s druge strane budemo imali ministarstva koja su spremna da rade na rješavanju tog problema. Gospodine Sorensen, sad predlažem da pogledate anketu koju smo snimili u Banja Luci i Sarajevu. Pitali smo građane šta bi vas pitali da imaju priliku razgovarati s vama ili sresti vas. Pitala bi gospodina Sorensena kad ćemo već jedanput izaći iz ove krize, ona predugo traje. Pa ovako, ja bih ga pitao zašto ne pokažu više interesa u pomaganju našim političkim rješavanja ove krize. Zašto se dugovlači ovaj proces rješavanja ovaj krize, pogotovo što se tiče presude Sejdić-Finci i jednostavno koji su konkretni vaši potezi
da se što prije riješi ova kriza, ukoliko već pokazujete afinitet ka tome da pomognete našoj zemlji. Da li postoje mogućnost ulaska Bosne i Hercegovine u Europsku uniju s obzirom na nerad političara? Želim samo da pitam, znači, da li nam žele dobro stvarno. Pitala bi da li mogu ništa uraditi na tome da nama bude bolje da živimo ko sav ostali normalan svijet. Ova pitanja koja ste čuli možemo sublimirati u jedno pitanje, a to je hoće li međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija, učiniti nešto konkretnije ako se naši političari i dalje budu ovako neodgovorno ponašali, jer očito u toj anketi građani izražavaju sumnju da naši domaći političari mogu izvesti zemlju iz krize. Jednostavan odgovor na to pitanje je da. Učinit ćemo to tako što ostavljamo otvorenu perspektivu pridruživanja Evropskoj uniji za Bosnu i Hercegovinu, bez obzira na to koliko će lokalnim institucijama i političarima trebati vremena da postignu dogovor o ovim aktuelnim pitanjima. Mi smo tu da pomognemo Bosni i Hercegovini na putu ka Evropskoj uniji, bez obzira na to koliko će taj proces trajati. Konkretno ono što ja planiram uraditi je da ne odustanem od toga da radim na ovom pitanju i da pomažem u tom smislu. Ako bih ja odustao, stvari bi postale teže, zato nikada neću odustati. Gospodine Sorensen, hvala vam na ovom razgovoru. Thank you very much for having me.